kablu. Kristalno jasna slika. Super brzi internet. Idealna kombinacija. Vaš M-kabel. Izgradnja saobraćajnice preko bujičnog kanala Zvjerinjak bespotreban je projekat opštine Kotor kojim se, smatra arhitekta Aleksandar Dender, nikako ne mogu rasteretiti saobraćajne gužve u gradskom centru koje nastaju u vrijeme turističke sezone. Rješavanje saobraćaja u Kotoru kompleksno je i osjetljivo pitanje i zahtjeva, ističe Dender, krajnje ozbiljan pristup. Mislim da je morao biti obrazložen na puno bolji način. Obično iza takvih nekih predloga stoje studije saobraćajne, barem godina dana snimanja saobraćaja, relevantni stručnjaci koji učestvuju svemu u tome da bi donijeli takav nekakav predlog. A po mojoj ocjeni takva studija saobraćaja mora biti sveobuhvatna, da obuhvati ne samo taj dio puta preko Zvjerinjaka, nego da obuhvati čitav kompleksan problem saobraćaja kroz Kotor i gužve koja se odvija ljeti. Iako opština u generalnom urbanističkom planu iz 2010. godine nalazi opravdanost izgradnje saobraćajnice koja će prekriti više od 150 metara kanala, upravo planovi, naglašava Dender, osporavaju projekat. Sa namjerom nadležnih ne slaže se ni većina stanovnika Rakita koji su pokrenuli peticiju. Umjesto idemo od većih planova prema nižim, mi idemo od nižih prema višim i na neki način kao da slažemo puzzle, one komadiće nepravilnog oblika, a da nemamo pojma kako će nam izgledati krajnja slika. Znači, mi slažemo nešto, pa kako bude. Mislim da je to nedopustivo. Dender je svoj stav obrazložio konkretno dokumentacijom, ujedno ukazujući na ostale mogućnosti izgradnje saobraćajne mreže u tom dijelu grada. Ovo je plan, prostorni plan opštine Kotor. Znači, nema ga. Odnosno, postupku je donošenja već nekoliko godina, tako pitanje je kada će i kako biti donesen. Ovo je prostorni plan posebne namjene za obalno područje Crne Gore. Jedan izuzetno važan plan koji zamjenjuje plan morskog dobra i koji će regulisati čitav obalni pojas i koji bi trebao da reguliše čitav obalni pojas Kotorskog zaliva, znači nema ga. Drugi najvažniji plan koji treba da nam da neke indikacije za budući razvoj ne postoji. Ovaj generalni plan Škaljara, dio urbanističkog plana Kotora koji je donesen 1989. godine, a inoviran 2011. godine. Kao što vidite, na ovom planu je predviđena saobraćajnica koja ide gore pored groblja i ide dijelom preko i pored potoka Zvjerinjak. Međutim, što je kod urbanističkih planova? Urbanistički planovi rezervišu prostor, ali ne daju detalje koji bi bili neophodni za donošenje ovakvih odluka. Tek detaljni urbanistički planovi daju detaljne smjernice i praktično su podloga za izdavanje građevinske dozvole. Kao što vidite, ova putna mreža je samo indikativno naznačena. Ovo je detaljni urbanistički plan Škaljara, također donesen 1989. godine, a inoviran 2008. godine, znači on je zastarao. Međutim, interesantno je, ako pogledate, sada u detaljnom urbanističkom planu ne postoji saobraćajnica preko Zvjerinjaka, nego ide i od sadašnjeg puta koji vodi pored autoremonta, skreće između hale i Rakita, spaja se ide pored stadiona i spaja se onaj put pored bolnice i izlazi dalje prema Muru. Ovo znači detaljni plan koji nema veze sa generalnim urbanističkim planom. Urbanističko-arhitektonski plan Škaljara, znači to je sada najnoviji plan koji je u izradi, znači još nije usvojen. I u toj, ako pogledate dobro, vidjet ćete da po tom planu saobraćajnica ide apsolutno preko potoka Zvjerinjak. Znači ona kompletno zatvara Zvjerinjak. Znači što je? Imamo dva nepostojeća plana. Imamo dva plana koja postoje, ali su zastarela. U kome jedan plan predviđa saobraćajnicu, drugi ne predviđa saobraćajnicu i imamo urbanistički projekat koji opet tu saobraćajnicu predviđa kompletnim zatvaranjem potoka. Znači jedan opšti haos u kome se ne zna ko pije, ko plaća i sada iz sva ta tri plana neko uzima ono što mu najviše odgovara.
Da preko Zvjerinjaka ne treba graditi put, govori i nacrt prostornog plana područja posebne namjene za morsko dobro, naglašava Dender. Treba osigurati da se planirana izdvojena građevinska područja ne konzumiraju, odnosno da se najstrožije štite dok se ne pojavi ozbiljan i cjelovit projekat i ozbiljne garancije da će se isti realizovati. Najveća opasnost hipertrofiranih građevinskih područja je da se u njima započnu sitni, neusklađeni parcijalni zahvati koji nepovratno devastiraju prostor i ruše razvojni potencijal velikih dijelova obalnog područja. Ako je prostorni plan potvrdio sva područja planirana za izgradnju u obalnom području prema važećim planovima, odnosno građevinska područja šire površine, značilo bi da se do 2030. godine, znači u periodu od 15 godina, planira izgraditi skoro dvostruko više nego što su sve prethodne generacije i svi investitori od početka Kotora do danas izgradili. Znači jedna apsolutna devastacija. Uz narušavanje vrijednog graditeljskog nasljeđa iz perioda austrougarskog upravljanja gradom, ovom saobraćajnicom, ističe arhitekta iz Kotora, otvorila bi se vrata neplanskoj urbanizaciji jako važnog prostora. Jedan od razloga, što je za mene sigurno glavni razlog, je to urbanizacija područja Livnice, s obzirom da je pristup kroz onu zgradu apsolutno neadekvatan. Ovo je bio način da se dođe do vrlo vrijednog prostora koji je za sada ostao netaknut. Jeste devastiran, ali je barem nije ugrožen gradnjom. I sasvim sigurno da iz iskustva nas uči da čim prođe novi put, niču nove kuće. Znači, ugrožena je kako dio sa desna strana, tako je ugrožena i lijeva strana Bokelja jednoga dana i taj dio sigurno će postati meta nečeg interesa. To što su kotorske naselja danas puno veća nego prije 10 godina, zaključuje Dender, nikako ne znači da je Kotor razvijeniji grad. Prekomjerna gradnja, prekomjerna stambena gradnja, uvećavanje stambenog fonda ne znači razvoj. Mi imamo sada hiljade novih stanova u Kotoru, da li je Kotor razvijeniji nego što je bio? Popunjavanjem svake rupe koju imamo u ovoj sada fazi, i prekomjernom izgradnjom, ja postavljam pitanje gdje će sutra dan naša djeca, gdje će unuci, gdje će naši potomci stanovati ako danas sve izgradimo i prodamo. Nacrt odluke o izgradnji saobraćajnice, koji je na javnoj raspravi do 17. aprila, Sekretarijat za urbanizam, građevinarstvo i prostorno planiranje dostavio je Upravi za zaštitu kulturnih dobara. Sam projekat, čiju realizaciju opštini očekuju do kraja godine, pokrenut je nečekajući UNESCO izvještaj o procjeni utjecaja na životnu sredinu s ciljem rješavanja problema saobraćaja u Boki Kotorskoj.